Mi se ponovo vidimo u februaru mjesecu, jezda tri mjeseca će biti pauza, ne zaboravite Žeb, tačno u podne, u ponedeljak, a umeđu vremenu dok nas neba, gledajte Elif, prohodat će Zeynep. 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 Znači, bit pauza, ne zaboravite Žeb, tačno. Mi se ponovo vidimo u februaru mjesecu, jezda tri mjeseca. Gledajte Elif, no u podne, u ponedeljak, a umeđu vremenu dok nas neba...